Lica imaju kompletnu brigu i njegu te društvene aktivnosti, pružaju se usluge pomoći njege u kući, a za sad ima 6 korisnika, što je povoljnija varijanta od smještaja u domu za starija lica, ističe Besner. Mi u zadnjem periodu imamo baš dosta veliki broj prijema, kapacitet je popunjen negdje 87-8%, tako da imamo još mjesta za smještaj. A što se tiče smještaja, znači treba određena dokumentacija u našoj službi, stručnoj koja će primiti zahtjev i komisija koja taj zahtjev odobrava, tako da nije to neka strašna procedura. I ono sve što činimo, ovo malo prije što sam spomenuo, je sve u cilju da povećamo ovdje broj korisnika, već je to, rekao sam, negdje 88-89%, ali inače nije samo cilju da povećamo broj korisnika, u cilju nam da se druže, da otvorimo, imali smo skoro i dane otvorenih vrata naše ustanove gdje je bilo druženje sa udruženjem penzionera grada Prijedora, sa našim korisnicima, s korisnicima dnevnog centra. Znači, hoćemo da budemo prisutni na teritoriji našeg grada, a i šire, normalno, jer mi imamo korisnika iz drugih gradova u Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine, čak imamo korisnika iz Slovenije, tako da trudimo se maksimalno da našim sadržajima i aktivnostima privučemo korisnike i ne samo to, nego i da se družimo sa našim građanima. Sabina Tenić, rukovodilac odjeljenja socijalne zaštite i njege korisnika, kaže da se u dnevnom centru svakodnevno okupljaju korisnici doma i penzioneri iz Prijedora koji dolaze na dnevno druženje. Korisnici imaju razne radionice, edukativna predavanja, likovne radionice, slušanje muzike i sam ples. Sad trenutno imamo 172 korisnika smješteno u oba objekta, znači u zgradu doma i gerijatrijsko odjeljenje, gerijatrijski odsjek. Imamo stvarno sad u zadnje vrijeme i puno interesovanja, iako nam u zadnje vrijeme dolaze obično korisnici i zahtjevi prema nama, korisnika koji nam dolaze direktno iz bolnice, koji su već u terminalnoj fazi, ali nadamo se da će se ta situacija što se tiče i prijema i svega poboljšati, jer stvarno mi kao ustanova obezbjeđujemo kompletnu uslugu za starija lice. Osim smještaja socijalno ugroženih lica, ovdje su smještena i lica dobrog imovinskog stanja. U trećem životnom dobu uživaju u boravku u domu za starija lica u Prijedoru, družeći se kroz brojne aktivnosti u dnevnom centru.